Eto vam stanje, znači kome se nalazi. Hadi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upozorio na ovu činjenicu. Kada je rekao, u hadisu Ebu Zera, kaže, vi živite, kaže, danas u vremenu u kome ima puno uleme, a malo hatiba. Hatibi su ljudi koji govore, priče, vaizi neka. Onako, priča, pa ima tu svašta u toj priči. Kaže, ima puno uleme, a malo čega? Vaizi. Kaže, pazite hadisa, braću, ko ostavi desetinu onoga što je naučio, zalutao je. Desetinu onoga ko ostavi što je naučio, zalutao je. To je u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, a doći će vrijeme kada će biti puno vaiza, a malo uleme. Valaj sam gledao. Kada dječak od 12 ili 13 godina, tu negdje u tom periodu, pošto se kunem Allahom da može biti znači plus minus, odgovara najstručnijem čovjeku današnjice za hadis, Ebu Ishaku el-Huwejniju, za koga je šejh Albani ostao iza sebe i rekao mu, kaže, ti svoj nasljed nakon mene. Odgovara. Vjerujem da još ima na sebi pempas. Izišao i odgovara najvećem imanu. Allahu akbar. Allah je šejh Ebu Ishak i bilo koji je Albani, Ibn Utejmije, niko mimo Allahu poslanika nije nepogrešiv. To je jedna stvar. Ali ti koji si čuo da odgovaraš, na osnovu čega ti njemu odgovaraš? Šta si ti naučio od ovih pravila koja smo spominjali i ovih izvora šerijata i koliko si toga izučio? Hadis se bozdar. Kaže poslanik sa osrme. Biće danas se kaže u vremenu kada ima puno uleme, a malo vaiza. Ko ostavi 10%, desetina onoga što je naučio, zalutao je. Kaže, doći će vrijeme kada će biti puno vaiza, malo uleme. Tako, nema uleme, nema alima, ali ima vaiza. Priča, svako govori, svako nabada i naklapa onako kako vidi. Kaže, ko bude se držao jedne desetine onoga što zna, kaže, uspio. Budete razpili dvije generacije. Gdje ima uleme, a malo vaiza, a gdje ima vaiza, a nema uleme. Pa ne postoji, draga moja braća, za čovjeka preča stvar od toga da zna svoju deređu. Pazite, da zna svoju deređu. Ja sam sebi stavio kao pravilo da u mojoj davi neću nikada pokazivati ljudima koliko ne znaju. Jer to nije lijepo. Nije lijepo čovjeku da dođe da i da govori ljudima da im ovaj predstavi kako oni ne znaju. To nije metod. Nije to da hlaka. A vjerujte da to ponekad treba ljudi. Treba kazati da vidiš koliko... Jer ljudi ne znaju koliko ne znaju. Ti ne daš pojma šta ima, šta je šerijat i šta je ilm i šta je znanje i zato možeš tako, zato tako slobodno i otvoreno pričaš kao da se radi o teletu. Treba ga preklati i to je to. A da znaš šta je šerijat i kakvo je to more znanja i kakve su to nauke i koliko je dijela napisano oko toga i kako su raspravili i argumente koje islamski učenjaci iznose i tako dalje, rekao bi, nemoj živ bio, pusti me na miru, obožavam moga gospodara, imam lijepo mišljenje prema svakome, prema muslimanima, ako god pomiri čačkalicu, ovaj, radi Allaha, s mjesta na mjesto, imam lijepo mišljenje, nemoj da predam svoj jezik o nasljednicima Allahovog poslanika, ne bi došao na sudnji dan, ovaj, ne bi volio Allaha svesti, a da jedan po jedan uzmuju moje dobro. Ali je problem kad čovjek ne zna da ne zna, i onda sebe ubijedi da zna, i dublje ubjeđuje da zna, i tako znači provodi svoj život. To je grešno.